Odbor koji razmatra aplikacije građana za kupovinu stana preko projekta 1000+, sredinom maja planira da dodijeli između 400 i 500 vaučera. Iz Ministarstva održivog razvoja i turizma najavljuju da će ako 20 miliona koliko su opredijelili za ovaj projekat ne bude dovoljno, sa Bankom Savjeta Evrope razgovarati o dodatnim sredstvima kako bi većini građana izašli u susret. Banke procenjuju tu neku maksimalnu kreditnu sposobnost. Naprimjer, na konkretnom slučaju, ako je kreditna sposobnost procenjena na 60.000, za određeno domaćinstvo, a on želi da iskoristi 30.000, tako da će se tih ostalih 20.000 preusmjeriti na nekog drugog korisnika i tako će biti tih dosta slučajeva, tako da očekujemo da u tom drugom krugu će biti isto realizovana sredstva koja su već obezbijeđena u okviru ovih 20 miliona. Nakon što dobiju vaučer, građani biraju stan, a onda formalni posao završavaju kod notara. Gdje su stanovi u izgradnji, će trebati predugovore, a kad su stanovi gotovi, onda ugovore. Nakon toga će zaključivati ugovore o kreditu sa bankama gdje će biti precizirani uslovi plaćanja. Kao jedna od povoljnosti kupovine stana preko ovog projekta ističu se niže cijene notarskih usluga za 50% od zvaničnih. Iz notarske komore najavljuju da će se procedura završavati u jednom danu. Mi kao notarska komora ćemo dobiti spisak kupaca i mi ćemo napraviti raspored. To će biti objavljeno, ja mislim, i na sajtu ministarstva i bit će vjerojatno i u medijima objavljeno, tako da će građani znati kod kojeg notara treba da pođu ili da se obrate. Tamo će biti adresa i broj telefona notara i čim dobiju voucher mogu da kontaktiraju notara i da se zakaže potpisivanje ugovora. Da bi došli do kredita, građani koji se odluče za kupovinu moraju osigurati sebe, ali i nekretninu. To je, kažu iz osiguravajuće kuće, dodatnih nekoliko stotina eura troška na koji kupci moraju računati, a koji se u dogovoru sa osiguravajućom kućom može platiti odjednom ili u mjesečnim ratama. To je bukvalno obaveza za svakog ko će se prijaviti u ovaj projekat 1000+. U principu zaštita za slučaj da se korisniku kredita, odnosno nosioca stana, odnosno stanarskog prava, da se nešto desi, nažalost da se desi smrtni slučaj, osigurani slučaj, obaveze koje je taj klijent ima prema banki, preuzima ili nekoj drugoj kreditnoj instituciji, preuzima osiguravajuće društvo. Znači, riziko tarifa je bukvalno tarifa koja pokriva slučaj nečije smrti. Može to da bude 500 eura, može da bude, ne znam, 600, zavisi. Iz odbora koji realizuje projekat 1000+, kupovinu stana po povoljnijim uslovima najavljuju i za stanovnike Sjevera početkom iduće godine. Za ovaj projekat predata je 731 aplikacija, od čega samo 9 na Sjeveru Crne Gore.